Tokom decembra i januara za vrijeme božićnih i novogodišnjih praznika najviše se koriste petarde. To su priznali osnovci Dobojske škole Vuk Karadžić koji su od policijskih službenika imali priliku da čuju kakve posljedice može da izazove nestručno rukovanje pirotehničkim sredstvima. Iz ove škole kažu da rade na edukaciji đaka tražeći podršku i od roditelja. Mi zvanično u školi što se tiče same škole nemamo taj problem, ali imamo problem ispred škole. Djeca kada izađu ispred školskog dvorišta koriste pogotovo u večernjim terminima dok čekaju prevoz, putnici. Desi se pokoji slučaj da se čuju petarde ispred škole. Amputacija prstiju, opekotine različitih stepena, gubitak sluha, povreda oka, do ovih posljedica može dovesti nestručna upotreba pirotehničkim sredstvima. Zakonom su propisane novčane kazne fizičkim i pravnim licima za upotrebu pirotehničkih sredstava, naročito na mjestima gdje se okuplja veći broj građana. S tim u vezi, Zakon o javnom redu i miru članom 14 predviđa kazne za upotrebu pirotehničkih sredstava na način da izaziva uznemirenost građana. Predviđene novčane kazne navedenim članom su od 300 do 900 konvertibilnih maraka za fizička lica, od 2 do 6.000 konvertibilnih maraka za preduzeća i druga pravna lica i od 400 do 1.000 konvertibilnih maraka za odgovorno lice u pravnom licu. Osim predavanja za osnovce, Dobojska policija provodi i pojačanu kontrolu radnji koje se bave prodajom pirotehničkih sredstava. Prodavati pirotehniku mogu samo osobe starije od 18 godina u periodu od 15. novembra do 31. januara naredne godine.